Predstavljeni projekti o unapređenju sistema rane najave poplava u gradu Užicu i lokalnim samoupravama u slivu Zapadne Morave, koje finansira vlada Švajcarske. Ekipa gimnazije Čačak pobednik takmičenja iz oblasti klimatskih promjena Klimaton Hakaton. U Ovčar Banji kod Čačka organizovana akcija Očistimo reke i jezera. Na Zlatiboru prikupljali otpad pored magistralnih puteva. U 11. kolu Zapadnomoravske zone fudbaleri Jedinstva Putevi sutra dočekuju ekipu GFK Slobode. U Srbiji sutra sunčano i dalje toplo vreme za ovo doba godine. Maksimalna temperatura 27 stepeni. Poštovani gledaoci u Srbiji i dijaspori, dobroveče, pratite glasnik televizije Lav Plus. Ja sam Danijela Ilić. Jednokratnu pomoć od po 5.000 dinara svi penzioneri će dobiti 4. novembra, potvrđeno je RTS-u. Izmjene zakona kojima se uvodi švajcarska formula za rast penzije stigle su u Skupštinu Srbije. Uskoro će se znati i tačan iznos povišice. Kancelarija za upravljanje javnim ulaganjima Vlade Republike Srbije saopštila je da su u Beogradu predstavljeni rezultati implementacije projekata u okviru nacionalnog programa upravljanja rizikom od elementarnih nepogoda Republike Srbije koje je finansirala vlada Švajcarske. Reč je o dva projekta. Prvi predviđa podizanje visine 7 mostova u opštini Paraćin, čime će se umanjiti rizik od poplava, kao i unapređenje sistema rane najave u gradu Užicu, dok će drugi projekat unaprediti sistem rane najave u opštinama sliva Zapadne Morave. Direktor Kancelarije za upravljanje javnim ulaganjima Marko Blagojević podsjetio je na katastrofalne poplave u maju 2014. godine i naglasio da je Švajcarska bila među prvim zemljama koje su uputile finansijsku pomoć Srbiji, navodi se na sajtu Vlade Srbije. Predstavnik Kancelarije Svetske banke u Srbiji Darko Milutin ukazao je na to da je švajcarska finansijska podrška doprinela tome da i Srbija razvije institucionalni kapacitet i dobije finansijski instrument za sanaciju posljedica elementarnih nepogoda. Ukupan iznos donacije kojim je Švajcarska podržala Srbiju kroz različite projekte obnove i prevencije od poplava iznosi 7,5 miliona švajcarskih franaka, odnosno 6,7 miliona evra. Na nedavno održanoj redovnoj sednici Skupštine opštine Gornji Milanovac postavljeno je pitanje bezbednosti brane na jalovištu rudnika olova i cinka u Majdanu, što je bio povod da opštinsko rukovodstvo na čelu sa predsednikom opštine Dejanom Kovačevićem obiđe spornu branu. Prilikom posete predsednik Kovačević je istakao da nema razloga za paniku, da je brana bezbedna, kao i da kompanija Contango izdvaja velika sredstva za bezbednost, nadogradnju i druge segmente ovog objekta. Darko Vukobratić, vlasnik kompanije Contango, naglasio je da nema nikakvog razloga za zabrinutost građana opštine Gornji Milanovac bezbednošću brane, jer brana posjeduje sve potrebne dozvole nadležnih državnih institucija, a u poslednjih 5 godina u njenu bezbednost je uloženo više od 35 miliona dinara. Lepo jesenje vreme u svim lokalnim samoupravama Zapadne Srbije koriste kako bi završili radove na putnoj infrastrukturi. U toku je asfaltiranje putnih pravaca na seoskom području na teritorijama opština Čajetina i Požega. U selu Rečice kod Požege završena su dva značajna projekta. Prvi je rekonstrukcija dva mosta oštećena bujičnim vodama, a drugi je asfaltiranje puta dužine 1 km u zaseoku Đokići. Za ove i radove u selu Lopaš izdvojeno je 7 miliona dinara. Trenutno se nalazimo u selu Rečice gde se vrši asfaltiranje, završava asfaltiranje putnog pravca. Celokupne radove finansira lokalna samouprava. I na teritoriji opštine Čajetina u toku su radovi na nekoliko puteva. Radi se saobraćajnica duga 700 metara koja vodi do novog naselja u Vlaovini. Pored deonice na Zlatiboru trenutno se radi u Šljivovici, radilo se i u Mušvatima i u Krivoj Reci, a za naredne dane planirane su putevi u Sirogojnu, Alinom Potoku, Trnavi, Gostilju i Ljubišu. Izvođač radova je preduzeće Standard iz Bajne Bašte koje je angažovano po poslednjem tenderu.
Ono što mogu da najavim za sledeću godinu, obzirom da se već priprema budžet za 2020. godinu, da će za sledeću godinu biti više sredstava za izgradnju putnih pravaca, obzirom da smo ove godine imali nekoliko krupnih kapitalnih investicija i imali smo dosta troškova za te investicije, pa su sredstva za izgradnju puteva bila nešto manja nego prethodnih godina. Sledeće godine će ta sredstva biti značajno veća i sasvim sam siguran da sve ono što nije urađeno u prethodnih nekoliko godina će se uraditi u toku 2020. Ove godine u putnu mrežu na teritoriju opštine Čajetina investirano je 170 miliona dinara, 130 miliona za asfaltiranje novih puteva, a 40 za rekonstrukciju. Prema rečima nadležnih, ove godine se kasnilo sa radovima zbog problema sa prethodno ugovorenim izvođačima. Uređenje platoa oko gradske rupe u Čačku privodi se kraju. Plato je preuređen, određena je hidroizolacija na prostoru iznad rupe, postavljen novi mobilijar i rasveta. Za rekonstrukciju je u ovoj prvoj fazi izdvojeno oko 20 miliona dinara. Projektom je predviđeno uređenje kompletnog prostora od gradskog šetališta ka biblioteci, kao i uređenje i rekonstrukciju gradske rupe i prostora pored gradske bašte. Najbolja ekipa u okviru takmičenja iz oblasti klimatskih promjena Klimaton Hackathon je ekipa gimnazije Čačak. Drugo mesto pripalo je Evergreen timu, dok je treće plasirana ekipa Bambi. Nagrađeni su u konkurenciji od 7 ekipa prezentovali najbolje idejno rešenje na temu Zeleni grad. Predstavnici pobedničkih ekipa kroz 10-minutnu prezentaciju, a nakon toga je odbranu svojih ideja, predstavili su rešenja koje je žiri ocenio kao najbolja. Njihove ideje vezane na temu Zeleni grad nagrađene su i novčano. Osim financijskog značaja prvog mesta, podstakli su nas da se prijavljujemo i dalje za ovakve manifestacije, iako je konkurencija bila velika, iako smo imali ekipe iz drugih grada, odnosno imali smo jednu ekipu iz Kragujevca i ljude koji se bave stvarno ekologijom. Mi smo ovdje došli da vidimo koliko možemo da uradimo, posvetili smo se tom radu koliko smo imali 27 časova. Predali smo rad, iskreno se nismo uopšte nadali. Čak nismo se i nadali treće mesto, eto, ispostavilo se da smo na kraju izašli kao prvo mesto. Naša ideja je bila da prostor iza Doma kulture, odnosno ovaj prostor kao start-up centra, pretvorimo u neko mesto na kome će mladi moći da se druže, odnosno da ga zazelenimo, da ga uredimo u tom smeru, ali također i da postavimo, na primjer, one ljuljaške i baštanske stolice i stolove, prosto da to bude neki prostor na kome će ljudi moći da se osjećaju prijatno i da provede svoje vreme, u isto vreme da se povezuju sa prirodom, zato što živimo u gradu i nema toliko zelene površine, a to je izuzetno bitno, jer ukoliko se mi prvo ne povežemo sa prirodom, nećemo jednostavno imati tu svijest da moramo da je zaštitimo. Naš zadatak konkretno je bio baziran na prostoru koji se nalazi iza start-up centra u Čačku. To je plato koji je trenutno neiskorišćen. Mi smo metodom i generalno korišćenjem takozvanih urbanih džepova odradili projekat koliko god smo mogli idejno neko rešenje koje bi napravilo taj prostor društveno korisnim. U vremenskom periodu 27 sati u prostorijama Naučno-tehnološkog parka u Čačku nadmetalo se 28 takmičara. Njihova idejna rješenja pratili su mentori koji su im pružali podršku kako bi što bolje prezentovali svoju ideju. Komisija je radila vredno i odabrala je one koji su bili za nijansu bolji. Naravno, ne treba da se uvrede oni koji su dobili manji broj bodova, ali su ideje bile odlične. Sve ono što su oni radili, tih 24 sata u našem prostoru, je zaista primenljivo u našem gradu i može da donese puno efekata koji će sigurno motivisati naše sugrađane da budu možda kreativniji, da više razmišljaju o ekologiji. Takmičenje Klimaton Hackathon okupilo oko 5000 učesnika iz celog sveta. Cilj je da se podigne sve stanovništvo značaju i zaštiti životne sredine. U Ovčar Banji kod Čačka organizovana je akcija Očistimo reke i jezera. Oko 80 učesnika čistilo je maršut od centra Banje do manastira Nikolje. Učesnici akcije Očistimo reke i jezera nisu krili zadovoljstvo što imaju priliku da svojim radom doprinesu čistijoj životnoj sredini. Među njima najviše je bilo đaka iz čačanskih osnovnih škola.
Mi smo danas u akciji ovde, ima ukupno 15 đaka, dva šesti razred i ostali da 13 đaka su sedmi razred. Oni su po prvi put ovde u akciji ovoj i za njih je to jako bitno. Prvo su ovako danas lep dan ovde, vide malo i opčarovanje, se upoznaju, a takođe da malo odrade čišćenje znači reke i korita reke. Drago mi je što imamo priliku da ponovo učestvujemo u ovoj akciji. Imali smo prethodnu akciju čišćenja Morave u Čačku, tako da mislim da će ovo super biti prilika i za mlade i za starije da kao učestvuju u nečemu korisnom. Kada je akcija, treba da se udružimo, koje mogućnosti tog dana da dođe da podršku, da li sa decom, bez dece, sa ljudstvom, ali jednostavno svaki čovjek može da prinese toliko da akcija na kraju bude uspešno obavljena. U Ovčar Banji najveći problem predstavlja suvi otpad. Današnjom akcijom organizatori žele da pošalju poruku o značaju zaštite prirodnih bogatstava. Velika je čast učestvovati u ovoj akciji, pogotovo zbog tih mladih naraštaja, jer uvek smo ispred grada i sam ja apelovao da potrebno je održavati našu životnu okolinu, jer nju ostavljamo našim naraštajima, mladim i našoj deci. Tako da ja bih opet apelovao na sve stanovnike da ne zagađuju našu okolinu kao ni naše vodotokove, jer smatram da su vodotokovi ogledalo jednog grada. Ovčarsko-kablarska klisura kao preduslov izuzetnih odlika privlači veliku pažnju domaćih ali i inostranih gostiju. Direktor turističke organizacije Vojin Jakovljević apeluje na problem rešavanja divljih deponija. Moram napomenuti ovom prilikom da sav taj suvi otpad koji nam dolazi uzvodno od Ovčarsko-kablarske klisure dolazi sa dosta velikih reka, gotovo da mi radimo neki Sizifov posao, jer moraju da se reše divlje deponije koje se nalaze uzvodno od Ovčarsko-kablarske klisure. Ono što ćemo zaista danas i očistiti pored obala reka, očistit ćemo i magistralu. U Čačku će se i u budućem vremenskom periodu organizovati akcije čišćenja, a u planu je postavljanje reciklažnog ostrva u Međuvršju kod splava Lanterna. Također, postavit će se i dodatne kante za odlaganje otpada kako bi na ovaj način naš grad bio lepši i čistiji. I na teritoriji opštine Čajtina organizovana je akcija čišćenja i prikupljanja otpada, ali i na više lokacija pored magistralnih i lokalnih puteva. U akciji su učestvovali radnici komunalnog javnog preduzeća Zlatibor, članovi Zelenog saveta i volonteri. Radnici komunalnog javnog preduzeća Zlatibor juče su od ranih jutarnjih časova počeli sa sakupljanjem otpada pored magistralnog puta M21, ali i na potezu od Čajtine do Jevremovića starim putem. Na putu ka Rudinama primećene su ogromne količine otpada koje su, kako se pretpostavlja, nastale izbacivanjem iz automobila. Problem o kome mi pričamo već dugo vremena unazad, što mi iz komunalnog preduzeća, što naši ekološki i komunalni inspektori, ali nažalost čini mi se da vozači i dalje, naši sugrađani i gosti u ostalom, ne vide koliki je to problem. Naime, danas na ovoj lokaciji otpad sakupljamo svi, prvenstveno radnici komunalnog preduzeća Vodovod iz Čajetine, zatim komunalni ekološki inspektori, saobraćeni inspektor i normalno mi iz komunalnog preduzeća Zlatibor. Naravno, mi smo većinom svi i članovi Zelenog saveta opštine Čajetina, pa je to u neku ruku i naš lični doprinos kako bismo prosto ukazali i skrenuli pažnju svim našim sugrađanima o važnosti ove teme. Pre nekoliko dana sprovedena je akcija čišćenja kao jedna od aktivnosti ekološke sekcije u kojoj su učestvovala deca osnovne škole Dimitrije Tucović. Iz komunalnog javnog preduzeća Zlatibor kažu da bi bilo lepo od svih naših sugrađana da slede primer najmlađih i razmisle o ovoj temi da sve otpatke koje imaju u automobilu sakupe i odlože u prvi kontejner na koji naiđu. Jer očigledno je da deca na neki način snose posljedice neodgovornih prolaznika. Zeleni savet se uvek odazove na ovakve akcije. Inicijativa je bila da se volonteri iz javnih preduzeća prikupe danas i da izvršimo čišćenje, da ne zovemo stalno decu iz ekološke sekcije, da damo i mi jednu široku sliku o čišćenju Zlatibora, da pošaljemo poruku da se nadamo da će i turisti i domaći stanovnici da više vode računa o prirodi i o zagađenju, da i mi kao zeleni savet, kao institucije i kao inspektori i kao prosto zaposleni i opšte odgovorni u ovoj sredini pružimo podršku i sliku ljudima da treba da vode više računa o našoj životnoj sredini i okolini u kojoj živimo.
Na teritoriji opštine Čajetina raspoređeno je 100 kontejnera zapremine 5 metara kubnih po selima i 700 kontejnera zapremine 1,1 litar u koje se odlaže komunalni otpad. Ovo je jedna od opština sa najvećim brojem kontejnera po glavi stanovnika i na osnovu toga iz komunalnog javnog preduzeća poručuju da svi imaju mogućnost da na pravilan način odlažu otpad. Edicija problemskih slikovnica Posebni prijatelji autora Gorana Markovića i ilustratora Alekse Jovanovića u izdanju Pčelice dobitnik je nagrade za najbolju dečiju ediciju u 2019. godini. Nagrada je dodeljena tokom trajanja 64. Međunarodnog Beogradskog sajma knjige i druga je nagrada koja je tokom ove manifestacije dodeljena čačanskom izdavaču. Samo dan ranije roman Poziv Nikolete Novak proglašen je dečijom knjigom godine. A na Beogradskom sajmu u toku je peti po redu sajam medija. Ove godine po prvi put svoj program predstavila je i regionalna televizija Lav Plus. Na sajmu je predstavljena i enciklopedija Dva veka karikature na prostoru Jugoslavije autora Gorana Maravića. Pratite glasnik, ostanite sa nama, nakon kratke pauze slede vesti iz sporta. Već godinama prepoznajemo jedni druge. Jer iz iste perspektive posmatramo svet. Vaše najvrednije je nama najvažnije. I razlog da život gledamo kao stalnu promenu na bolje. Generali osiguranje Srbija. Deo Generali grupe. Automoto savez u Čačku, Moravska 11 i Preljina. Šlep služba, članstvo Automoto saveza Srbije. Tehnički pregled. Registracija vozila, osiguranje. Međunarodna dokumenta, zeleni karton. Prodaja delova i opreme. Servis i kompjuterska dijagnostika. Moravska 11, Čačak i Preljina. 1987, Automoto savez u Čačku. Sve na jednom mestu. Restoran, brza hrana, minimarket, perionica, pumpa. Visok kvalitet usluga. Svratite i predahnite. Pumpa Leonardo. Bulevar Oslobođenja bez broja Čačak. Nismo mi majke mi. Stižem sve do pet. Života mi. Tri puta sam merio. Svega mi. Izvini, strašna je gužva. Oči mi. Zaklinjete se u ono najvrednije, osigurajte ga. DDOR osiguranje života. Život je premija. Fudbaleri borca 1926 ostvarili su novu pobedu u Srpskoj ligi Zapad. Čačani su slavili na gostovanju u Kraljevu protiv Sloge rezultatom 3:2. U narodnom kolu u subotu 2. novembra borac 1926 dočekuje ekipu Sušice. U 11. kolu zapadnomoravske zone fudbaleri Jedinstva Putevi u gradskom derbiju dočekuju ekipu GFK Slobode. Utakmica se igra u nedelju na stadionu u Krčagovu sa početkom u 11 časova. Sa različitim učinkom iz prethodnog kola gradski rivali Jedinstvo Putevi i Sloboda ulaze u nedeljni derbi. Putari su slavili pobedu Nove Varoši 3:1, a Sloboda je podelila plen 2:2 sa direktnim rivalom za prvo mesto, ekipom budućnosti iz Arilja. Pa uglavnom bavimo se nama. Ako mi budemo na nivou, ako budemo igrali kompaktno, ako budemo bili onakvi kakvi treba da budemo, nemamo o čemu da brinemo. Sloboda je dobra ekipa, poštujemo ih, ali nadam se da će zavisiti od nas. Domaćini obećavaju fair i korektnu igru, ali na prvom mestu borbenu. Pa sigurno nas očekuje jedna teška borbena utakmica.
Sloboda je prva na tabeli, samim tim s favoriti, što nama daje dodatni motiv da odigramo što bolju utakmicu i nadamo se pobedi. Susret gradskih rivala uvek privlači veliku pažnju. Mi smo se ove sedmice spremali za tu utakmicu, momci su dobro radili, mislim da tu nekih iznenađenja što se tiče sastava neće biti, dobro se poznajemo. Mi i dalje nastavljamo, kažem, ne silazimo sa svog kursa, idemo tu na utakmicu, damo sve od sebe i da dođemo do nova tri boda. Različite su i pozicije na tabeli. Sloboda je prva sa 26, a Putari su peti sa 19 bodova. To sigurno neće uticati na žar i borbenost ekipa. Kao što šef reče, ekipe se dobro poznaju, neće biti velikih iznenađenja, neće biti tajni. Utakmicu će pobediti onaj koji bude imao veći motiv, a veći motiv od derbija samog ne treba uopšte postavljati. Ekipa Jedinstvo Putevi u ovaj susret ulazi kompletna, dok će Sloboda nastupiti bez svog najboljeg strelca Dejana Đorđevića, koji će izostati zbog crvenog kartona. Fudbaleri Čajetine u okviru 11. kola Zlatiborske okružne lige sutra dočekuju ekipu Savinca. Utakmica na stadionu Švajcarija počinje u 13:30. Sponzor vremenske prognoze. Triglav putno osiguranje sa 20% opusta za online kupovinu. U Srbiji sutra sunčano i dalje toplo vreme za ovo doba godine. Ujutro je moguća magla po kotlinama zapadne i južne Srbije. Minimalna jutarnja temperatura od 2 stepena u Požegi, a maksimalna od 24 do 27 stepeni. U nedelju sunčano i dalje toplo vreme za ovo doba godine. Ujutro je moguća magla po kotlinama, vetar slab, južni ili promenljiv. Pritisak iznad normale, minimalna jutarnja temperatura od 2 do 5 stepeni, a maksimalna od 25 do 26. Na Zlatiboru i Tari oko 21 stepen. U ponedeljak sunčano, ali od 3 do 5 stepeni niža temperatura u odnosu na nedelju. Utorak još svežija, u noći ka sredi i u sredu jako zahlađenje sa prolaznom kišom. Na kraju glasnika još jednom podsjećanje na vesti dana. Predstavljeni projekti o unapređenju sistema rane najave poplava u gradu Užicu i lokalnim samoupravama u slivu Zapadne Morave, koje finansira vlada Švajcarske. Ekipa gimnazije Čačak pobednik takmičenja iz oblasti klimatskih promjena Klimaton Hakaton. U Ovčar Banji kod Čačka organizovana akcija Očistimo reke i jezera. Na Zlatiboru prikupljali otpad pored magistralnih puteva. U 11. kolu Zapadnomoravske zone fudbaleri Jedinstva Putevi sutra dočekuju ekipu GFK Slobode. U Srbiji sutra sunčano i dalje toplo vreme za ovo doba godine. Maksimalna temperatura 27 stepeni. Toliko u večerašnjem izdanju glasnika. Pratite nas na sajtu tvlav.rs i portalu infopres.rs. Hvala na pažnji i prijatno večer.